preminuo Jeff Beck, jedan od najvećih gitarista u istoriji. Savremenik i prijatelj Jimija Hendrixa preminuo je u 78. godini od posljedica teške bakterijske infekcije. Jedan od ljudi koji su definisali sviranje električne gitare u rock muzici, Jeff Beck preminuo je u Engleskoj u 78. godini. Objavljeno je na njegovoj Twitter stranici. Kao razlog navode se komplikacije nastale zbog bakterijskog meningitisa. Beck je bio aktivan na muzičkoj sceni, a nedavno je bio na turneji sa glumcem Johnnyem Deppom, također gitaristom. Jeff Beck je stekao slavu tokom 60-ih godina prošlog veka, kada je u Yardbirdsima zamenio Erika Claptona. U bendu je svirao sa Jimmyem Pageom, koji ga je i preporučio. Posle toga je oformio Jeff Band, u kojem je pevao Rod Stewart, a gitaru je svirao Ronnie Wood. Beck je odbio da u Rolling Stonesima zameni Briana Jonesa, a Nick Mason iz Pink Floyda izjavio je da su ga hteli kao zamenu za originalnog gitaristu Sida Barretta, ali nisu imali petlje da ga pitaju, pa je u bend došao njihov prijatelj David Gilmour. Legendarno je Beckovo druženje sa Jimmyem Hendrixom, koji je Becka uvažavao kao jednog od najboljih gitarista krajem 60-ih. Njegov stil sviranja menjao se tokom karijere. Smatra se začetnikom korišćenja distorzije u rock muzici, kao i sviranja bez trzalice, sa prstima na dubnitu za pojačavanje i vibrato, vidušći čime je dobijao do tada nečuven zvuk. Imao je uspjeha sa solo pločama tokom 70-ih, ali je veći deo karijere svirao sa drugim muzičarima i takozvanom super grupama. Pamtit ćemo ga i po legendarnoj sceni iz filma Uvećanje, Blow Up Michelangelo Antonioni, u kojoj lomi gitaru nezadovoljan kvarom na pojačalu tokom svirke sa Yardbirdsima.